Zaboravite ono što poznajete. 2026. nije samo još jedna godina u kalendaru. To je godina u kojoj japansko inženjerstvo, ono koje dominira učinkovitošću i pouzdanošću, odlučuje promijeniti smjer. Upravo ćemo svjedočiti tihoj, ali razornoj invaziji novih titana asfalta. Od dostavnih kamiona koji voze sami do hibridnih tegljača s trkačom snagom, industrija se priprema za revoluciju. I danas ćemo, prije bilo koga drugoga, otkriti 18 modela koji će promijeniti pravila igre. Počinjemo s brojem 15, ali vjerujte mi, odbrojavanje će se samo pojačavati. Broj 15. UD Trax Condor FE 2026. Regionalni prijevoz je maraton, a ne sprint. To su beskrajni sati u kabini, noći spavanja u uskom ležaju i stalni pritisak rokova. UD Trax to savršeno razumije, a njihov Condor FE 2026. manifest je u korist vozača. Redizajn je dubok, posebno na prednjoj strani. Nova veća i aerodinamičnija maska sadrži puna LED prednja svjetla s prilagodljivim svjetlom koja osvjetljavaju zavoje sporednih cesta kao da je dan. No, tamo gdje doista osvaja bodove je aktivna sigurnost. Serijski uključuje sustav autonomnog kočenja u nuždi druge generacije koji ne detektira samo vozila, već i pješake i bicikliste čak i noću. Također predstavlja aktivni asistent za ostanak u traku koji ne samo da upozorava, već i primjenjuje laganu korekciju na volanu. Unutra kabina je postala utočište. Ležaj je širi, madrac ima memorijsku pjenu, a akustična izolacija ojačana je materijalima koji apsorbiraju najzamornije frekvencije motora i ceste. To je kamion koji brine o svom najvrjednijem teretu, osobi koja ga vodi. Broj 14. Toyota Dina 2026. s vodikovim gorivim ćelijama. Ovdje je prvo veliko iznenađenje na listi, a dolazi od diva koji se najviše kladio na vodik. Toyota uzima robusnu i pouzdanu platformu Dine, kamiona za srednju distribuciju i izvodi najodvažnije presađivanje. Zamjenjuje dizelski motor tehnologijom gorivih ćelija iz Miraiya. Rezultat je Dina 2026. na vodik. Ispod njezine šasije, umjesto spremnika za gorivo, nalaze se spremnici stlačenog vodika na 700 bara. Taj se vodik miješa s kisikom iz zraka u gorivoj ćeliji, stvarajući električnu energiju koja napaja električni motor koji pokreće kotače. Jedini ostatak koji izlazi kroz ispuh je apsolutno čista vodena para. Prednost nad električnim vozilima s baterijama je ogromna. Točenje goriva za manje od 5 minuta za doseg od više od 400 km, bez gubitka nosivosti. To je idealno rješenje za dostavne flote s intenzivnim rutama i uskim vremenskim okvirima koje si ne mogu priuštiti sate zastoja zbog punjenja. S Dinom na vodik Toyota ne prodaje kamion. Ona prodaje praktičan plan puta prema potpunoj dekarbonizaciji. Broj 13. Isuzu Giga 2026. Ažuriranje kabine. Isuzu Giga je titan teške flote, stroj koji vuče kontejnere i poluprikolice kontinentalnim autocestama. Za 2026. Isuzu odlučuje da njegova sirova snaga treba mozak i profinjenije lice. Ovo ažuriranje kabine važan je facelift koji gleda izravno u oči vozača. Izvana, nova kromirana maska s 3 letvice daje mu moderniju i agresivniju prisutnost. Prednja svjetla su sada pune LED jedinice u obliku slova L koje nude prepoznatljiv svjetlosni potpis danju i moćno osvjetljenje noću. Međutim, prava transformacija događa se otvaranjem vrata. Stara analogna instrument ploča i zaslon radija ustupili su mjesto digitalnom kokpitu. Ispred volana zakrivljeni zaslon od 12 inča prikazuje sve podatke o vozilu na prilagodljiv način. U sredini dodirni zaslon od 10 inča upravlja klimom, navigacijom, zabavom i sustavima kamiona. Materijali su poboljšani, površine meke na dodir, kontrastni šavovi i metalne kontrole. Prostor za pohranu je povećan, a opcionalni krevet je duži.
Isuzu razumije da na dugim relacijama udobnost nije luksuz, već sigurnosna komponenta. Broj 12. Mitsubishi Fuso Super Great 2026 Evo. U svijetu teškog prijevoza, romansa završava tamo gdje počinje tablica s izračunima. Super Great 2026 Evo utjelovljenje je te nemilosrdne filozofije. Njegova misija je samo jedna: smanjiti ukupni trošak vlasništva do posljednjeg centa. Kako bi to postigao, Mitsubishi Fuso je napao na svim frontovima. Dizelski motor od 12,9 litara dobiva novi sustav preciznog ubrizgavanja s još većim tlakom, postižući čišće i učinkovitije izgaranje. Automatizirani mjenjač s 12 brzina rekalibriran je s pametnijim algoritmima promjene stupnjeva prijenosa, koji čitaju nagib, opterećenje i otpor vjetra kako bi motor uvijek održavali u njegovoj optimalnoj točki učinkovitosti. Čak je i zrak uzet u obzir. Aerodinamički redizajn bočnih usmjerivača, krova i lukova kotača smanjuje otpor za više od 5% pri krstarećim brzinama. Svaki prijeđeni kilometar košta manje. Ovaj kamion ne nastoji biti najsnažniji ni najupečatljiviji. Nastoji biti onaj koji će na kraju godine ostaviti najveću dobit u bilanci tvrtke. On je tihi ubojica operativnih troškova. Ovdje nema mjesta za suvišno. Svaka komponenta Super Great Evo modela optimizirana je s jednim ciljem: smanjiti trošak po kilometru. Novi sustav preciznog ubrizgavanja goriva maksimizira izgaranje, dok automatizirani mjenjač i profinjena aerodinamika rade zajedno kako bi iscijedili svaku litru dizela. To je stroj za generiranje profitabilnosti, dizajniran za vlasnika koji razumije da se u teškom prijevozu prava snaga mjeri u maržama dobiti na kraju godine. Broj 11. Hino 500 Series 2026 platforma Profound. Hino serija 500 je vrhunski radni konj prijevoza srednje distribucije. Za 2026 ne dobiva jednostavno ažuriranje, već potpunu transplantaciju platforme nazvanu Profound. Ova promjena ide mnogo dalje od estetike. Šasija, redizajnirana s čelicima visoke čvrstoće i lakšim legurama, dobiva na krutosti, ali gubi na težini, što se izravno prevodi u dodatnu nosivost. Prednji i stražnji ovjes sada su prilagodljivi, s načinima rada koje vozač može odabrati: teret, mješovito ili prazno, optimizirajući dinamičko ponašanje i udobnost u svakoj situaciji. No, jezgra platforme Profound je digitalna. Dolazi iz tvornice s integriranim sustavom upravljanja flotom, koji u stvarnom vremenu prati ne samo lokaciju i gorivo, već i zdravlje svake kritične komponente, predviđajući održavanje prije nego što dođe do kvara. To je kamion koji se rađa povezan, dizajniran da bude najpametnija i najučinkovitija karika u logističkom lancu. Hino ne ažurira model, on lansira novu operativnu filozofiju. Platforma Profound daje seriji 500 lakšu i kruću šasiju, te prilagodljivi ovjes koji vozač podešava prema teretu. Ali njegova prava inteligencija je digitalna. Integrirani tvornički sustav upravljanja flotom prati zdravlje vozila i optimizira rute u stvarnom vremenu. Rađa se kao povezani kamion, pretvarajući podatke u čistu učinkovitost od prvog kilometra. Broj 10. Audi Trax Quon 2026 bicentenario izdanje. Ovo prvo poglavlje zatvaramo s osvrtom na povijest i izvrsnost. Audi Trax slavi 100 godina nasljeđa s korijenima u Nagoya, Ohara s bicentenario izdanjem Quona. Ovo nije samo kamion s naljepnicama, to je posveta u metalu. Nudi se u 3 posebne dvobojne boje, s ručno poliranim kromiranim naglascima na maski, ogledalima i ispušnim cijevima. U unutrašnjosti luksuz postaje opipljiv. Sjedala od perforirane kože s grijanjem i ventilacijom, završna obrada od pravog tamnog drveta, vrhunski zvučni sustav i numerirana pločica koja potvrđuje njegovu ekskluzivnost. Ali pod tim sjajnim poklopcem inženjerstvo ne miruje. Motor GH11 od 10,8 litara ažuriran je kako bi ne samo zadovoljio najstrože Euro 6 norme, već ih i s lakoćom nadmašio,
uključujući napredni sustav naknadne obrade plinova koji jamči minimalne emisije bez žrtvovanja performansi. To je savršena kombinacija. Prestiž stoljeća inovacija i tehnologija za vođenje sljedećeg. Savršen završetak za ovaj prvi prikaz Titana. Broj 9. Isuzu Giga 2026. Extreme Duty verzija. Zaboravite na autoceste. Sudbina ovog Giga modela je unutrašnjost zemlje, kolosalna gradilišta gdje je gravitacija samo sugestija, a blato neprijatelj. Verzija Extreme Duty nije paket opcija, to je rekonstrukcija ispočetka. Njegova šasija je monoblok od čelika visoke čvrstoće koji se odriče bilo kakvog kompromisa s težinom u korist neuništivosti. Pogon je stalni 8x8 sa samoblokirajućim diferencijalima na svim osovinama i redukcijskim omjerom u mjenjačima koji bi mogao povući malu zgradu. Kabina, montirana na silent blokove velike debljine, utvrda je s ROPS FOPS certifikatom, zaštita od prevrtanja i padajućih predmeta, s laminiranim prozorima otpornim na udarce i unutrašnjosti koja se može prati crijevom, ali njegova duša je motor. Isti blok od 13 litara, ali rekalibriran da zaboravi na konjske snage na vrhu brojača okretaja. Cjelokupno inženjerstvo usredotočeno je na umnožavanje okretnog momenta na jedva 1200 okretaja u minuti. Ono što imate je tsunami okretnog momenta koji dolazi trenutno, sposoban penjati se po blatnim padinama od 40% sa 60 tona na leđima bez treptanja. To nije kamion. To je stroj za zemljane radove s registarskom pločicom. Ovaj kamion radi tamo gdje neuspjeh nije opcija, već katastrofa. Njegov dizajn je primijenjena filozofija. Redundancija je sigurnost. Svaka komponenta, od divovskih guma do dvostupanjskog sustava filtracije zraka, predimenzionirana je za okruženje koje proždire konvencionalnu opremu. Ne gradi se da bi impresionirao u autosalonu, već da bi bio posljednji stroj koji stoji na najneprijateljskijem mjestu na planeti. Broj 8. Hino 600 Series 2026. Plug-in hibridni sustav. Hino baca rukavicu u igri regionalne elektrifikacije s ovim odvažnim konceptom. Serija 600 plug-in hibrid je schizofren kamion u najboljem smislu te riječi. Kombinira dizelski turbomotor od 9,0 litara, koji je sam po sebi iznimno učinkovit s masivnim električnim sustavom. Ključ je litij-ionska baterija velikog kapaciteta, više od 100 kWh, koja se može u potpunosti napuniti na industrijskoj utičnici za manje od 2 sata. To omogućuje inteligentan dvostruki način rada. Ujutro, unutar gradskih granica ili zona nulte emisije, kamion radi kao 100% električno vozilo s čistim dosegom do 80 km, dovoljno za puni krug gradske dostave u potpunoj tišini i bez emisija. Jednom na autocesti za međugradsku dionicu stupa na scenu konvencionalni hibridni sustav. Dizelski motor djeluje kao glavni generator i izravni pogon kada je to potrebno, usput puneći bateriju i nudeći ukupni doseg od više od 1000 km. To je savršeno rješenje za flote koje moraju raditi u oba svijeta, uklanjajući tjeskobu oko dosega i maksimizirajući uštedu tamo gdje je najvažnije, u srcu gradova. Genijalnost ovog sustava leži u njegovom strateškom pragmatizmu. Ne prisiljava flote na binarnu i traumatičnu tranziciju, već im nudi tehnološku stepenicu koja je održiva i profitabilna danas. Omogućujući čisto električni rad tamo gdje je najkorisniji i najmanje smeta, i dizelski tamo gdje je najučinkovitiji, rješava dilemu energetske tranzicije za regionalni prijevoz, pretvarajući problem u opipljivu operativnu prednost. Broj 7. Mitsubishi Fuso Ecanter FCEV 2026. Vodik. Ako je električni Ecanter specijalist za zadnju milju, njegov brat s gorivim ćelijama je trkač na duge staze s visokom dostupnošću. Ecanter FCE V2026 rješava glavno ograničenje električnih vozila s baterijama, vrijeme zastoja zbog punjenja. Ispod svoje šasije,
umjesto ogromnog paketa baterija, smješta 2 spremnika za vodik od kompozitnog karbona od 700 bara i kompaktnu gorivu ćeliju sljedeće generacije. Proces je magičan u svojoj jednostavnosti. Vodik se spaja s kisikom iz zraka kako bi se stvorila električna energija i voda. Ta električna energija napaja električni motor koji pokreće stražnje kotače. Prednost je ubojita. Točenje spremnika vodika traje manje od 5 minuta, vrijeme usporedivo s dizelom, i daje doseg od više od 400 km. Nema gubitka nosivosti, nema degradacije baterije zbog brzih ciklusa i performanse su konstantne bez obzira na vanjsku temperaturu. To je idealno vozilo za flote s 24-satnim operacijama, fiksnim rutama na velike udaljenosti unutar regije i logističke centre s vlastitom stanicom za vodik. Nudi održivost električnog vozila s operativnom logistikom dizela. Savršen hibrid između sadašnjosti i budućnosti. Ovaj model je tehnički odgovor na logističko ograničenje. Razumije da je za mnoge operacije vrijeme vrijedniji resurs od energije. Izjednačavanjem vremena točenja goriva s onim kod dizela i Canter FCE poništava glavni argument protiv elektrifikacije u operacijama visokog intenziteta. To nije samo kamion na vodik. To je nepobitan argument za masovno usvajanje ove tehnologije u komercijalnom prijevozu neumornog ritma. Broj 6. UD-Trucks Croner 2026. Ovaj Croner ne želi samo nositi teret, on želi nositi vozača. To je prvi serijski japanski kamion koji prelazi granicu prema stvarnoj autonomiji razine 2+, ne kao gadget, već kao cjeloviti sustav za smanjenje umora i povećanje sigurnosti. Na autocesti, s aktiviranim sustavom, Croner 2026 sposoban je proaktivno održavati trak, čak i u širokim zavojima, zahvaljujući stereoskopskoj kameri i radaru dugog dometa visoke razlučivosti. Održava sigurnu i prilagodljivu udaljenost od vozila ispred, ubrzavajući i kočeći na gladak i predvidljiv način. Revolucionarna funkcija je potpomognuta promjena traka. Samo aktivacijom pokazivača smjera. Sustav skenira susjedni trak. Iako je slobodan, autonomno vodi kamion prema njemu, zahtijevajući od vozača samo da lagano drži ruke na volanu kao potvrdu. To nije autopilot koji vam omogućuje spavanje. To je nepogrešivi kopilot koji uklanja 90% stresa monotone vožnje na autocesti, smanjuje mikrosnove i pogreške zbog rastresenosti. To je kvantni skok u aktivnoj sigurnosti koji duge sate za volanom pretvara u zadatak nadzora, a ne stalnog napora. Prava inovacija Cronera nije automatizacija, već redistribucija kognitivnog opterećenja. Oslobađa vozača iscrpljujuće monotonije stalnog mikropodešavanja na autocesti, omogućujući mu da zadrži punu pozornost za složene situacije, ulaske u luke, gust promet ili nepovoljne vremenske uvjete. Tako postaje multiplikator ljudske percepcije, a ne njezina zamjena. Broj 5. Subaru Advan Commercial 2026. Legenda o negostoljubivim putevima ostvaruje svoj trijumfalni ulazak u komercijalni svijet. Subaru, uzimajući kao bazu robusnu platformu Evoltis svojih SUV-ova, lansira Advan Commercial. Ovo nije prerađeni furgon, to je lako komercijalno vozilo rođeno s DNK-om avanture. Njegovo pismo predstavljanja je simetrični pogon na sve kotače, sustav stalnog pogona na sve kotače, koji inteligentno raspoređuje snagu između 4 kotača, nudeći ustrajnost na blatu, snijegu ili rastresitom šljunku koju nijedan konkurent s prednjim ili stražnjim pogonom ne može dostići. Ali Subaru se tu ne zaustavlja. U potpunosti nasljeđuje sigurnosni sustav EyeSight. 2 stereoskopske kamere montirane na vjetrobransko staklo djeluju kao hiperbudni kopilot. Automatsko kočenje ispred vozila, pješaka i biciklista. Prilagodljivi tempomat, asistent za održavanje traka i upozorenje na pažnju vozača. To je utvrda na kotačima dizajnirana za dostave u ruralnim područjima, komunalne usluge na teškim terenima
ili kao potporno vozilo na gradilištima. Kombinira nosivost komercijalnog vozila sa sigurnošću i terenskom sposobnošću SUV-a visoke klase. Ubojita kombinacija u segmentu naviknutom na osrednja rješenja. Subaruov upad razbija uspostavljene segmente. Ubrizgavanjem DNK performansi i sigurnosti svojih putničkih vozila u komercijalnu šasiju stvara jedinstvenu hibridnu kategoriju terensko uslužno vozilo. Ovaj kamion ne nastoji biti najjeftiniji ili onaj koji nosi najviše tereta. Nastoji biti najsposobniji i najpouzdaniji tamo gdje put završava i prava misija počinje, redefinirajući ono što se može očekivati od lakog dostavnog vozila. Broj 4. Hino 700 Series 2026. Tegljač 6x4 Black Edition. Kada Hino odluči stvoriti svoj ultimativni vodeći brod, rezultat ne može biti mlak. Serija 700 Black Edition je tegljač koji ne traži dopuštenje. On nameće poštovanje. Počinje sa svojom stealth estetikom. Duboka mat crna boja koja guta svjetlost, detalji od crnih ugljičnih vlakana, aluminijski naplaci od 22 inča i uklonjeni svi kromirani dijelovi. To je fizička prisutnost prijetećeg šapata. Ispod tog zastrašujućeg poklopca grmi motor A09C od 13 litara, sada u verziji koja premašuje 500 konjskih snaga i 2500 Nm okretnog momenta, uparen s izravnim automatiziranim mjenjačem s 12 brzina s virtualnom dvostrukom spojkom za milimetarske promjene. Kabina je studija o funkcionalnom luksuzu. Vozačka sjedala s masažerom, neovisna klimatizacija za zonu ležaja, digitalni OLED zasloni i sustav surround zvuka. Ali vrhunski luksuz je tehnološki. Head-up display, HUD, koji projicira brzinu i navigacijske upute na vjetrobransko staklo, te sustav kamera od 360 stupnjeva koji stvara virtualni pogled iz ptičje perspektive na kamion, eliminirajući sve mrtve kutove. To je ultimativni alat za vozača vlasnika na duge staze koji zahtijeva performanse, udobnost i stilsku izjavu koju je nemoguće ignorirati. Broj 3. Isuzu NP R-NRR električni 2026. Platforma skateboard. Isuzu se ne zadovoljava elektrifikacijom postojeće šasije. S modelom NP R-NRR električni 2026. baca cijelu knjigu pravila i piše novu. Usvaja revolucionarnu skateboard arhitekturu. Zamislite ravnu, pravokutnu i iznimno krutu šasiju koja sadrži sve. Divovske baterije u polukrutom stanju, s 50% većom gustoćom energije od prethodnih, integrirane su u pod, a električni motori su spojeni izravno na osovine ili čak unutar kotača u budućim verzijama. Na ovaj potpuno ravni i elektrificirani skate može se doslovno pričvrstiti bilo koja nadogradnja u pitanju sati. Suhi sanduk, hladnjača, platforma, kamion za smeće. To redefinira logistiku flota. Ista šasija može biti dostavno vozilo ujutro i, nakon zamjene nadogradnje u radionici, uslužno vozilo poslije podne. Životni vijek najskuplje komponente, šasije s baterijom, se višestruko povećava. Punjenje je ultra brzo zahvaljujući naponu od 800 volti, a raspored težine je savršen. To nije električni kamion, to je modularni sustav mobilnosti koji vozilo pretvara u zamjenjivi uređaj. Broj 2. Toyota i-Palet Concept 2026. Verzija logistički teret. Ovdje znanstvena fantastika postaje račun. Toyotin i-Palet prestaje biti salonski koncept kako bi postao operativni logistički alat. Zamislite pravokutnu kapsulu, bez kabine, bez volana, bez pedala. Autonomni modul na kotačima. Verzija logistički teret 2026. dizajnirana je za rad u kontroliranim okruženjima 4. razine autonomije. Luke, industrijski kampusi, mega logistički centri. Automatski se utovaruje i istovaruje pomoću robota, te prati unaprijed definirane ili dinamičke rute pomoću sustava lidar senzora, radara i kamera.
potpuno je električan, s autonomijom koja mu omogućuje rad u punim smjenama od 24 sata uz prigodna induktivna punjenja na stajalištima. Njegova unutrašnjost je prazan i konfigurabilan prostor, poput pametnog ISO kontejnera. Može pomicati palete iz skladišta do utovarne rampe, služiti kao mobilna jedinica za pohranu ili čak kao putujuća radionica za popravke unutar divovske tvornice. Ne zamjenjuje kamiondžiju, oslobađa ga najponavljajućih i najopasnijih zadataka, redefinirajući zadnju milju unutar automatiziranog opskrbnog lanca. To je osnovna ćelija logistike budućnosti. Broj 1. Nissan UD Trucks Samurai EV Concept 2026. I stižemo do Zenita. Do kamiona koji ne predstavlja samo budućnost, već zahtijeva njezinu hitnu izgradnju. Samurai EV Concept je najambiciozniji zajednički projekt japanske industrije. Teški tegljač 6x4, 100% električan, dizajniran da svrgne dizel u njegovoj najsvetijoj utvrdi. Intermodalnom prijevozu na kratke i srednje udaljenosti. Njegova tehnologija je nadmoćna. Umjesto središnjeg motora koristi 4 sinkrona električna motora s trajnim magnetima, jedan na svakom stražnjem kotaču i jedan na svakom kotaču prednje upravljačke osovine. To omogućuje aktivni torque vectoring. Sustav može primijeniti različitu silu okretanja na svaki kotač, čudesno poboljšavajući trakciju i drastično smanjujući radijus okretanja, što je revolucija za manevriranje u lukama i kontejnerskim dvorištima. Njegova duša je baterija u krutom stanju nove generacije, koja nudi stvarni doseg od 500 km, s punim opterećenjem od 60 tona. I ono najnevjerojatnije, može povratiti 400 km dosega punjenjem istosmjernom strujom od megavata u manje od 25 minuta. Njegova šasija je od aluminija i ugljičnih vlakana, a kabina, pomaknuta prema naprijed, nudi potpuni panoramski pregled. Samurai EV nije daleko obećanje. To je funkcionalni prototip koji dokazuje da je električni teški prijevoz daleko od toga da bude utopija, stvarnost koja je snažnija, tiša i jeftinija za rad. On je broj 1 jer ne gleda u budućnost. On je već gradi. Ovo nije budućnost. Ovo je 2026. Tehnološka ofenziva gdje učinkovitost, elektrifikacija i autonomija prestaju biti obećanja kako bi postali metal, guma i kod. Od skromnog dostavljača do tegljača koji pomiče kontejnere, svaki od ovih 18 kamiona nosi otisnut DNK japanske inovacije. Ne učiniti ga bučnijim, već ga učiniti pametnijim.